U Šidu je održana konstitutivna sednica Skupštine opštine na kojoj su izabrani novi organi vlasti koju će činiti izborna lista Aleksandar Vučić – Srbija pobeđuje koja ima većinu od 23 odbornika u opštinskom parlamentu. Na početku sednice izvršena je verifikacija mandata za 39 odbornika Skupštine opštine Šid, a nakon toga se prešlo na glasanje za nosioce najodgovornijih funkcija. Za predsjednika Skupštine opštine Šid izabran je Velimir Ranisavljević, saobraćajni tehničar iz Ilinaca, a za njegovog zamjenika Nikola Vidić, novinar iz Šida. Dok je za sekretara Skupštine opštine Šid izabrana Milana Momčilović Svilokos. Želim prvenstveno se zahvalim na povjerenje koje mi je ukazano. Trudit ću se da sprovodim zakon i red u ovoj skupštini. Mogu da naglasim da je prva sednica završena uspješno i doveli smo, znači bili smo ekspeditivni, bili smo stvarno na zavidnom nivou i video sam da je veliko raspoloženje kod odbornika i svi su bili uključeni u rad. Potom su odbornici Skupštine opštine Šid na predlog novoizabranog predsjednika Skupštine opštine Šid Velimira Ranisavljevića izvršili glasanje za izbor predsjednika opštine Šid i njegovog zamjenika, kao i za novi sastav opštinskog veća. Jednoglasnom odlukom prisutnih odbornika za predsjednika opštine Šid izabran je Predrag Vuković, diplomirani ekonomista iz Šida, a za zamjenika predsjednika opštine Šid Zoran Semenović, diplomirani inženjer agronomije. Velika mi je čast, kažem, zadovoljstvo sam izabran za predsjednika opštine Šid. Svoje funkcije će obavljati maksimalno korektno i vredno. Nadam se da će da za Šid dolaze bolji dani, lepši dani, da Šid bude lepši, da otvorimo konačno radna mjesta, da nam bude svima pristojnije i bolje zaživjeti. Prvi koraci će biti, kao smo govorili u predizbornoj kampanji, industrijska zona, radna mjesta, infrastruktura, kultura, poljoprivreda. Svud imamo, svud za škripi, mora da se radi, očekuje nas rad, radi samo rad. Nakon izbora za predsjednika opštine Šid, Predrag Vuković je saopštio imena budućih članova opštinskog veća opštine Šid. U budućoj opštinskoj vladi u narednom mandatnom periodu bit će Dragan Gutić, Đorđe Tomić, Dalibor Starovlas, Mita Avramov, Milena Petko, Milomir Uglješić, Živan Ilić, Vera Cikuša i Cvjetko Rakić. Predstavnici opozicionih stranaka napustili su današnje zasjedanje odmah nakon verifikacije mandata, a u skupštinskim klupama ostala su samo dva odbornika, dr. Branislav Mauković i Dejan Bulatović, dok preostalih 14 odbornika nisu prisustvovali današnjoj konstitutivnoj sednici Skupštine opštine Šid.